povodom obeležavanja 79. godine oslobođenja Bečeja u Drugom svjetskom ratu, opštinska organizacija Subnor 9. oktobra priprema prigodan program u čast herojima koji su dali svoje živote za slobodu koju mi danas uživamo. Ove godine zbog trenutnih radova na rekonstrukciji gradske kuće, venci će biti položeni na spomenik slobode na šetalištu na Tisi. Polako nam se približava dan oslobođenja Bečeja, 8. oktobar, i mi smo počeli pripreme koje su vezane za to da obavestimo naše građanstvo o celom tom programu i da ih zamolimo da daju svoj doprinos učestvujući u programu koji je predviđena. Kada se radi o samom programu, odmah moram da vam kažem da ćemo ove godine polaganje venaca obaviti kod spomenika Slobode na Tisi, onaj spomenik kod hotela Zlatna obala. Polaganje venaca je u 10:30 i tu će zajednički na polaganje venaca prisustvovati predstavnici lokalne samouprave, boračke organizacije, građani i naši gosti. A gosti su vezani za opštinske odbore iz Vojvodine. Zatim doći će nam predstavnici iz Vukovara, iz udruge za negovanje tradicija narodno-oslobodiličkog rata, iz Srebrenika i iz Brčkog. Nakon polaganja venaca u gradskom pozorištu Bečej u 11:30 bit će upriličena svečana akademija. Nosioci svečane akademije ove godine su učenici gimnazije 3. i 4. razreda sa profesorkom Radmilom Svitlicom. Tako da ćemo, za razliku od dosadašnjih svečanih akademija, zaista imati uključene naše mlađe generacije koje će u tom smislu i građane podsjetiti na sva događanja tokom Drugog svjetskog rata, ali i na ono što se dešavalo u samom Bečeju, jer Bečeje zaista ima svetlu tradiciju vezanu za događaje oko oslobođenja i pripreme i učešća u jedinicama koje su oslobađale grad Bečej. Po završetku svečane akademije za goste organizovanje zajednički ručak u domu penzionera, a na meniju će simbolično biti vojnički pasulj. Osim toga, opštinski odbor Subnora raspisao je i literarni konkurs za učenike srednjih škola na temu "Volim svoj grad i ponosim se sa njegovom prošlošću i istorijom". Najbolji radovi bit će nagrađeni na svečanoj akademiji.